Uvaženi prijatelji, dragi sportisti, dame i gospodo, dobrodošli na manifestaciju dodele nagrada za najboljeg sportistu za 2023. godinu. Na samom početku želim da pozdravim gospodina Vojmira Čarapića, predsjednika opštine Kuršumlija sa saradnicima, predsjednika Sportskog saveza gospodina Miroslava Aleksića, predsjednika Saveza za školski sport Nikolu Milijanovića, direktora Sportskog centra gospodina Aleksandra Ilića, prisutne predstavnike klubova i njihove članove koji su se srcem borili za svoj klub i na pravi način predstavljali naš grad. Također, pozdravljam i sve prisutne kao i predstavnike medija koji prate rad naših klubova. Opština Kuršumlija i Sportski savez sada već tradicionalno nagrađuju najbolje klubove, kao i pojedince za doprinos razvoja sporta u Kuršumliji. Sportski savez Kuršumlije broji 17 članova, od kojih je 9 timskih i 8 individualnih sportova. Sportski savez i sportski centar zajedno sa opštinom Kuršumlija se trude da svake godine poboljšaju uslove za rad kao i infrastrukturu kako bi pružili našim sportistima što bolje uslove za bavljenje sportom. Svakako treba napomenuti da terene o kojima se stara i upravlja sportski centar naši klubovi koriste potpuno besplatno. Činjenica da je opština Kuršumlija u proteklih 10 godina gotovo duplirala svoja izdvajanja za sport dovoljno govori o nameri da se kuršumlijska omladina podstakne i posveti sportu i pravilnom razvoju. Podrška lokalne samouprave za razvoj sporta je od presudnog značaja obzirom da u celosti podnosi troškove takmičenja. Sportski savez zajedno sa Sportskim centrom Kuršumlija sa ovom prilikom zahvaljuje lokalnoj samoupravi i predsjedniku Vojmiru Čarapiću na pomoći i podršci u organizaciji brojnih manifestacija kao i sredstvima koje se odvajaju za sport. Te zato pozivamo predsjednika opštine Kuršumlija Vojmira Čarapića da nam se obrati. Uvaženi sportisti, sportski radnici, ljubitelji sporta, poštovani gosti i predstavnici medija. Želim da iskažem čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime opštine Kuršumlija i svoje ime i da vam se zahvalim na večerašnjem okupljanju i poštovanju ove manifestacije i predstavljanju sportskih aktivnosti i aktuelnosti. Večeras ćemo nastaviti sa tradicijom proglašenja najboljih klubova i najistaknutijih pojedinaca u prethodnoj godini. Posmatrajući ovaj skup večeras, istakao bih da smo svi mi isti tim i ista ekipa, a timski duh i timski rad je ključ za uspeh u svim segmentima društvenog djelovanja, pa i sportu. Boreći se za svoje klubove, borimo se za naš grad, za našu Kuršumliju, a moram istaći i naglasiti da ste to svih ovih godina radili na jedan poseban, izuzetan i dostojanstven način. Opština Kuršumlija izdvaja značajna sredstva za aktivnosti Sportskog saveza opštine Kuršumlija, Savez za školski sport, Sportski centar Kuršumlije, kao i takmičenje sportskih klubova. Prethodne godine su dosta uradilo na infrastrukturi i poboljšanju uslova za sportiste, a svakako ćemo i u narednom periodu više i bolje raditi na razvoju sporta i sportske infrastrukture, čime bi povećali kvalitet rada, poboljšali uslove za održavanje treninga i utakmica i povećali broj zainteresovane deca i omladine za bavljanje sportom. Još jednom se zahvaljujem svima i čestitam dobitnicima nagrada, a svakako mislim da ste samo sportskom aktivnošću i predstavljanjem svojih sportskih disciplina svi vi dobitnici i pobednici. Sportski pozdrav vam želim. Hvala, predsjedniče.
Sada ćemo pristupiti dodeli nagrada najboljima u sportu u opštini Kuršumlija za 2023. godinu. Nagrada za osobu sa invaliditetom, Dragica Tanasković. Dragica Tanasković spada u kategoriju teže slabovidih osoba i članica je sportskog udruženja slepih i slabovidih Nesalomiv od početka osnivanja u Kuršumliji. Aktivna je članica, veliki drug, dobar čovek i voli da se bavi sportom. Učestvovala je na više takmičenja u govornom pikavu i na državnim šampionatima u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji i pokazala zavidne rezultate. Dragica je brižna majka i dobra domaćica. Samo jedna fotografija. Najveća nada, Andrijana Vojković. Tekondo klub Korio. Andrijana Vojković je član Tekondo kluba Korio. U svojoj kategoriji kao pionir stekla je brojne uspehe, od kojih je najznačajnije učestvovanje na Evropskom prvenstvu 2023. godine, na kojem je zauzela peto mesto, izgubivši od takmičarke Španije. Da bi uspela da se kvalifikuje za Evropsko prvenstvo, morala je naporno da radi i da sakuplja poene na raznim takmičenjima. Već početkom godine, u februaru, na takmičenju u Nišu je osvojila zlatnu medalju. Potom na takmičenju u Zrenjaninu, Kragujevcu, Blacu, Beogradu, Novom Sadu, Rumi, Pančevu, takođe zlatne medalje. U toku prošle godine uspela je da osvoji preko 15 medalja, od koje su većinom zlatne. Sve će još više medalje. Najbolja mlada sportkiskinja Dunja Đorđević, ženski košarkaški klub Svet Ana. Dunja je već 4 godine član ženskog košarkaškog kluba Svet Ana. U prošloj godini je bila najbolji strelac i skakač ekipe. Bravo Dunja. Mladi sportista Mina Dimitrijević, ženski rukometni klub Lavac. Mina igra na poziciji srednjeg beka u ženskom rukometnom klubu Mladost. Neizostavan je član ekipe i jedan od najboljih strelaca. Postigla je u prvom delu nove sezone 45 golova i 3 puta je proglašena za igrača utakmice. Dođiš do reprezentacije. Hvala. Najbolji mladi sportista Mateja Struga, klub malog fudbala Bela Krka. Mateja je trenutno prvi strelac omladinske futsal lige za kategoriju do 19 godina. Veoma disciplinovan i vredan i nadamo se da će u budućnosti biti jedan od predvodnika nove generacije u klubu malog fudbala Bele Crkve. Hvala. Samo malo, samo malo. Najbolji ženski klub. Ženski bojkaški klub Kuršumlija. Najbolja ženska
Ženska ekipa od 2023. godine je ženski odbojkaški klub Kuršumlija. Ekipa koja je na kraju sezone 2022-2023 zauzela drugo mesto u drugoj ligi Istok, a ove godine u novoj sezoni takođe ima visoke ambicije. Ženski odbojkaški klub je svojim rezultatima, zalaganjem i radom sasvim zasluženo dobitnik priznanja za najbolji ženski klub u 2023. godini. Najbolji muški klub, klub malog fudbala Bele Crkve. Svog osnivanja 2016. godine pa do danas klub je u procesu kontinuiranog napredovanja. Nakon prve godine takmičenja su se plasirali u treću fudbal ligu Istok. Nakon nekoliko godina igranja tog ranga takmičenja klub se podigao na još viši nivo i osvajanjem treće fudbal lige u 2023. godini napravio istorijski plasman u drugu ligu Srbije. Najbolji trener Dejan Živković, Taekwondo klub Korina. Dejan Živković je dugogodišnji sportista i trener. Taekwondom se bavi preko 35 godina. Njegov klub Korio ima na stotine medalja i iznedrio je dosta odličnih sportista. Trener je i kadetske reprezentacije Srbije u Taekwondu. U prethodnoj godini imao učesnike na evropskom i preko 25 medalja na raznim međunarodnim i domaćim takmičenjima. Ljudi! Moramo da se obratimo. Hvala na ovoj nagradi. U ovom sportu sam 40 godina, od toga 30 godina u Kuršumliji. Jako dug period. Tim i ekipa koju vodim i s kojom radim tolike godine, nije ovo prvi rezultat da smo ostvarili sa Anom. Ostvarili smo još dosta dobrih rezultata u prethodnih 30 godina. Imali smo nekoliko takmičara na prvenstvu u Evrope i na svetskom prvenstvu jednu takmičarku. Dolazili smo uvek do negde u prvih 10 u top tenu, kako na evropskom, tako i na svetskom. Gubili smo zato što nismo imali sreće. Kao što nas je desilo sada sa Anom, devojka koja je osvojila medalju je dva puta gubila iz Srbije, dva puta je gubila u protekloj godini od Ane, i to baš ono žestoko, ali je bila na jednoj strani žreba, dok je Ane žreb bila i Turkinja, i Grkinja, i Italijanka, i Francuskinja, a na onoj drugoj strani mnogo lakše. Treba imati sreće. Tako da, to je u ime Ane, da kažem kako je Ana uopšte i prošla. Zašto je peta? Peta je samo iz tog razloga što je od prvakinje Evrope izgubila u borbi za medalje. Hvala još jednom. Najbolja sportistkinja Ana Šević, ženski rukometni klub Mladost. Ana igra na poziciji desnog beka u ženskom rukometnom klubu Mladost.
najbolji igrač i strelac ekipe sa 48 postignutih golova u prošloj sezoni na 7 odigranih mečeva. Svojim igrama, trudom i posvećenošću zaslužila je poziv u kadetsku i juniorsku reprezentaciju Srbije. Zvanično je nastupila za juniorsku reprezentaciju u novembru 2023. godine na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo protiv Italije, Španije, Farskih ostrva i Hrvatske. Nakon uručivanja pekara zamolio bih je da se obrati uz par rečenica. Želeo bih da se zahvalim Sportskom savezu Kuršumlija na ovoj nagradi i takođe i Ženskom rukometnom klubu Mladost. Hvala. Najbolji sportista Jovan kontinuirano dobrim igrama i velikim brojem postignutih golova. Bio je najbolji strelac ekipe u godini kada je klub bio prvak lige i ostvario plasman u drugu ligu Srbije. U istom ritmu je nastavio u novom rangu takmičenja. Dva kola pred kraj jesenjeg dela takmičenja bio je prvi strelac lige, ali ga je povreda omela da sa takvim trendom nastavi do kraja polusezone. Jovan, pored sportskih kvaliteta, poseduje kvalitetne ljudske osobine i svojim zalaganjem i ponašanjem na terenu utiče i na ostale članove ekipe. Pre svega, dobroveče svima. Prvenstveno bih hteo da se zahvalim opštini Kuršumlija koja nam izdvaja značajna sredstva da bi se naše takmičenje odvijalo. Nakon toga bih hteo da se zahvalim prvenstveno klubu, ekipi KMF Bele Crkve, pa posto ovim mojim saigračima, jer bez njih ni ja ne bi uspeo ovo što sam uradio već 2 godine za red. Hvala puno. Nagrada za životno delo u 2023. godini dodeljuje se Ivanu Milićeviću. Rođen je 21. maja 1948. godine u Kuršumliji, gde je završio osnovnu i srednju školu. Fudbalom se bavio od ranog detinjstva, a prvi put je registrovan za fudbalski klub Kosanica, takmičarski 1963-64. godine. Za fudbalski klub Kosanica igra do juna 1970. godine, gde je bio veoma zapažen. Iste godine je nastupio za reprezentaciju Niškog regiona. Nakon toga prelazi u fudbalski klub Topličanin iz Prokuplja, gde je igrao 3 sezone u Srpskoj ligi i 1 sezonu u tadašnjoj drugoj saveznoj ligi. Takmičarski 1974. 75. godine vraća se u svoj matični klub Kosanica, gde je igrao do kraja fudbalske karijere 1984. godine, posle 21. godine aktivnog igranja fudbala. Po završetku fudbalske karijere nastavlja svoju sportsku aktivnost kao sportski radnik u fudbalu. 1984. godine postaje član izvršnog odbora opštinskog fudbalskog saveza Prokuplje, čiji je član bio i fudbalski klub Kosanica. Dužnost predsednika opštinskog fudbalskog saveza obavljao je od 1990. do 2000. godine, kada kao jedan od osnivača Topličkog okruga biva izabran za prvog predsednika Topličkog okruga od 2000. do 2004. godine.
1992. u Nišu proglašen je za zaslužnog fudbalskog radnika Niškog regiona. Dobitnik je više priznanja u Nišavskom Topničkom okrugu za rad i unapređenje fudbalskog sporta. Fudbalski savez Topničkog okruga dodeljuje mu priznanje za život o delu u oblasti fudbala. Pre osnivanja Topničkog okruga bio je generalni sekretar Fudbalskog saveza Niškog regiona, potpredsednik Nišavsko-Topničkog okruga, kao i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Kao delegat na fudbalskim utakmicama radio je 1984. godine pa sve do 2009. godine. Karijera u sportu i fudbalu duga 53 godine. Danas je i dalje zaljubljenik u svoj klub Kosanica, koji ju prati i čije utakmice posećuje bez obzira na to da li se igra po kišnom ili lepom vremenu. Nakon uručivanja pehara zamolio bih ga da se obrati uz par rečenica. Ja se izvinjavam, ali morat ću malo da pročitam po nešto, obzirom na godine, zdravstvene sposobnosti, tako. Ne zamerite u odnosu na godine, ako nešto pogrešim ili ako sam nešto, nekoga ispustio, mada poimenično nisam pominjao nikoga. Poštovani predsjedniče opštine Vojmire Čarapiću, dragi sportisti, sportski radnici, uvaženi članovi Sportskog saveza u opštini Kuršumlija, dame i gospodo, nema reči kojima bih iskazao kako sam srećan, ponosan i počastovan što sam ovde večera sa vama na ovoj svečanosti, što sam dobio ovo za mene nenadano veliko i veoma važno priznanje. Priznanje koje slobodno mogu reći život znači, jer služi kao satisfakcija što sam igrao fudbal, što sam voleo i volim fudbal i opredelio se za dugogodišnji rad u fudbalskom sportu. Posebno mi je značajno i važno što sam dobio od mog grada Kuršumlije, zato što sam igrao fudbal u mom voljenom klubu Kosanica dugo godina, u kome sam proveo najbolje godine i koji mi je bio baza da postane sportski radnik u fudbalu i postignem relativno dobre rezultate. Ovom prilikom želim posebno da se zahvalim opštini Kuršumlija na čelu sa predsednikom Vojmirom Čarapićem, koji je sve ovo nesebično podržao. Takođe želim od srca da se zahvalim svima koji su odlučivali o dodeli ovog priznanja. Onome ko se setio i predložio, a sad ću malo da se našalim, nije pogrešio. A vi ostali prihvatili jednog od starih fudbalera u gradu, čime ste pokazali da nas niste zaboravili, a meni omogućili da prisustvujem i uživam u ovoj svečanosti i u ovako velikom i važnom priznanju. Priznanje sam dobio, znam to, od Sportskog saveza Kuršumlija, koji organizuje i u čijoj su nadležnosti ove svečanosti i ja im se najsrdačnije zahvaljujem. Na početku sam rekao da mi mnogo znači što sam priznanje dobio zbog mog voljenog kluba Kosanica. Morao sam to pomenuti, jer da nije bilo Kosanice, ne bi bilo ni Ive Milićevića Ćeleša kao fudbalera i sportskog radnika u fudbalu, a ja kao takav znam to da cenim i poštujem, volim Kosanicu i volit ću je dok sam živ, jer ne može se zaboraviti mnogo godina provedenih u ovom klubu. Ovom prilikom pozdravio bih sve prisutne, poželeo uspešan rad u budućnosti. Takođe poželeo bih mnogo više uspeha u radu i takmičenju fudbalskom klubu Kosanica, kome sada u ovo vreme baš ne cvetaju ruže. Potrebna im je velika pomoć sa svih strana, pa molim one koji mogu da pomognu, neka pomognu da klub izađe iz krize. Možda se neko neće složiti sa mnom, ali Kosanica je u velikoj rezultatskoj krizi. Na kraju pozdravljam
fudbalski klub Kolibri i sve klubove i takmičari iz ostalih sportova i želim im mnogo uspeha u daljem radu i takmičenju. Još jednom zahvalno svima, veliko hvala i srećno u budućem radu. Ovim priznanjem moram da priznam da sam potvrđeno je i verifikovano, ako te kažem, malo da kažem politički, sve ono što sam radio u sportu od dana registrovanja do kraja fudbalske i sportske karijere. Hvala svima još jednom i prijatno. Na kraju, čestitamo svim nagrađenim sportistima i želimo vam da i u 2024. godini ostvarite zapažene rezultate i da na primeran način predstavljate naš grad. Pozvali bi sve osvajače nagrada da dođu kako bi napravili jednu zajedničku fotografiju. Hvala.